Ajde crveni, ajde crveni! Ja, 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 ja
Opet se! Opet se! Leđa,
ortak preko puta ovde ima jedan restoran, nastavim da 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 i ja sam otvorom i napelu i ovdje kaos, mislim da sam kao negdje sad probio tamo od arene. Thank you.
Thank you.
Let's go.
Let's go!
Thank you.
Ostani, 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 ostani,
izlaz! Nema rizika! Ačera! Yeah.
ajmo crveni, ajmo, nema opuštanja, ajmo crveni. Evo ga! Evo ga, evo ga, odi ga. Vidimo se na izlazu. Bravo, doktore, za vidimo se na izlazu. Ajde, ajde. Ćao, da mi se sviramo.